zaustavi nas. Evo vidite, Lavrov je ušao na srednjeg beka. Stojanović! Stojanović bravurosno! Vujović! I šta je sada ovo, ljudi moji? Pa ovo je neverovatno! Lavrov i Stojanović još jednom! Bravo! Bravo, bravo Stojanoviću! Bravo Stojanoviću! Kakve odbrane! Kakve odbrane kapitena Jugoslavije! Pogledajte! Leteo je na golu, čovjek od gume! Pokušao je najpre Lavrov, pa zatim Gopin!